dana 30.5.2014. godine u 00.02 časa obaviještena je dežurna služba Centar bezbjednosti Podgorica telefonski putem od strane građana da je u ulici Vojvode Ilije Plamence u naselju Zabjelo u Podgorici došlo do upotrebe vatrenog oružja. Motiv ubistva do danas nije utvrđen, ali se zasigurno zna da je meta bio Vineto Strugar i da je njegov prijatelj Milutin Radović stradao jer je tog 30. maja 2014. godine, 10 minuta nakon ponoći, bio u društvu sa njim. godina u bezbjednostnom sektoru označena je kao okidač za krvavi niz likvidacija koji do danas nije zaustavljen. Tada je, kako se vjeruje, zbog nestalog tovara s kokainom u Valensiji došlo do rascijepa jedinstvenog škaljarskog kriminalnog klana kojem se, makar operativno, pripisuju neki od zločina počinjeni do te godine, a koji i danas nose oznaku nerasvjetljeno. Podjelom na dva dijela kriminalne grupe su pokušavale da pridobiju nekog od jakih imena iz svijeta kriminala. Odbijanje pojedinih osoba da budu dio njihovog klana kažnjavano je surovo – likvidacijom. Upravo to je, prema operativnim podacima istražitelja, jedan od mogućih motiva zbog čega je krajem maja 2014. godine ubijen 51-godišnji Podgoričanin Vineto Strugar. Večernju šetnju od lokala u kojem su prethodno satima opušteno ispijali piće, Podgoričanima, 51-godišnjem Vinetu Strugaru i 11 godina mlađem Milutinu Radoviću, prekinula je rafalna paljba. Dana 30.5.2014. godine u 00.02 časa obaviještena je dežurna služba Centra bezbjednosti Podgorica telefonski putem od strane građana da je u ulici Vojvode Ilije Plamence u naselju Zabjelo u Podgorici došlo do upotrebe vatrenog oružja i dima smrtno stradalih lica. Odmah po primljenom obaveštenju na lice mjesta upućene su patrole policije i službenici kriminalističke policije Centra bezbjednosti Podgorica. Ubice su bile odlučne da odrade posao za koji ih je angažovao do danas neidentifikovani naručilac ubistva. Strugar i Radović nisu imali ni najmanju mogućnost da prežive. Izlaskom na lice mjesta konstatovano je da je na trotoarnom dijelu zatečeno beživotno tijelo Milutina Radovića. Također, provjerama u urgentnom bloku Kliničkog centra Crne Gore konstatovano je da je kod njih zbog više povreda nanijetih iz vatrenog oružja dovezeno lice Vinetu Strugar, a da je usled zadobijenih povreda navedeno lice i preminulo. Uslijedio je uviđaj kojem su, pored nadležnog tužioca i inspektora, prisustvovali i vještaci forenzičkog centra u Danilovgradu. Istražitelji su utvrdili da su ubice pucale iz dva oružja. Na samom licu mjesta pronađeno je više tragova, odnosno više čaura ispaljenih iz dva automatska oružja, i to automatske puške kalibra 7,62 mm i automatske puške marke Heckler kalibra 9 mm. Dok je policija blokirala grad, patrole kontrolisale maltene sva vozila, uviđaj na mjestu zločina nakratko je prekinulo novo obavještenje koje je stiglo od građana. Prilikom sprovođenja mjera i radnji u fazi uviđaja na samom licu mjesta došlo se do saznanja da je u blizini ovog lica mjesta u stambeno-poslovnoj zgradi, i to u garažnom dijelu, došlo do zapaljenja više vozila. Nakon što su od strane vatrogasne jedinice ugašeni požari, pristupilo se vršenju uviđaja na navedenim vozilima. Konstatovano je da je u potpunosti havarisano vozilo marke Citroen C4, a da su usled dejstva vatre na dva vozila koja su bila parkirana u neposrednoj blizini ovog vozila nastupila manja materijalna oštećenja. Motiv ubistva do danas nije utvrđen, ali se zasigurno zna da je meta bio Vineto Strugar i da je njegov prijatelj Milutin Radović
Stradao je jer je tog 30. maja 2014. godine, desetak minuta nakon ponoći, bio u društvu sa njim. Istražitelji su ubrzo nakon zločina u neposrednoj blizini pronašli automatsku pušku u zapaljenom automobilu, ali ne i dokaze koji bi doveli do egzekutora. Pregledom troje zapaljenih vozila nedvosmisleno je utvrđeno da su jedno koristile ubice. Uviđaj na vozilu marke Citroen C4, u unutrašnjosti istoga pronađene su dvije automatske puške, i to automatska puška kalibra 7,62 mm i automatska puška Heckler kalibra 9 mm. Jedno i drugo oružje je bilo djelimično deformisano usled ova dejstva vatre. Izvršenim provjerama za vozilo Citroen C4 utvrđeno je da je isto otuđeno u Kotoru 17. 4. 2014. godine i da je vlasnik vozila prijavljao otuđenje vozila policiji. Također, izvršenim provjerama putem NCB Interpola Podgorica utvrđeno je da registarske oznake koje su se nalazile na vozilu prilikom vršenja uviđaja su otuđene 15. maja 2014. godine u Zemunu Republike Srbije. Vatra je uništila sve tragove. Hladnokrvno dvostruko ubistvo snimile su kamere sa obližnjih lokala. Pa na tom video snimku, odnosno snimcima, može se vidjeti izvršenje samog krivičnog dijela, ali s obzirom da je vozilo zatamljeno, ne mogu se vidjeti lica koja su u vozilu, s tim što se može zaključiti da nepoznati izvršioci sa zadnjeg dijela vozila najvjerovatnije ispaljuju smrtonosne projektile u njihovom pravcu. Kad kaže se sa zadnjeg dijela vozila, mislim sa zadnjih sjedišta u vozilu. Sad je sporno zbog kvaliteta samoga snimka da li jedan i drugi izvršilac pucaju kroz isto staklo od vrata, odnosno spušteno staklo na zadnjim desnim vratima iza suvozača, ili pak moguće da jedan od izvršilaca puca i kroz suvozačeva vrata, odnosno kroz ovaj staklo koje je bilo djelimično spušteno. Kamere zabilježili su izlazak vozila sa parking prostora u unutrašnjosti zgrade lokala gdje su oni sjedili. Znači, to je jedan u tom momentu, makar prilikom vršenja uviđaja, prilično zamračen dio, tako da su mogli nesmetano da borave tu. I izlaskom na ulicu Vojvode Ilije Plamenca, vozila i nailaskom njihovih pješice u pravcu naselja Zabjelo, odnosno u pravcu fudbalskog kluba Zabjelo, bukvalno su bili u vrlo kratkom rastojanju, tako da su, nažalost, oni upotrebom vatrenog oružja njih lišili života iz relativno kratkog postojanja. To nije jedino što su istražitelji na osnovu snimaka i prikupljenih dokaza mogli zaključiti. Pa s obzirom da vozač definitivno nije upotrebljavao vatreno oružje, da su upotrijebljene dvije vrste oružja, znači najlogičnije je da su u vozilu bila tri lica i naravno još podrška koja im je, pretpostavljam, javila gdje se oni nalaze i da li su izašli iz onaj lokala. Jer oni sa pozicije gdje su bili parkirani nisu mogli da vide unutrašnjost lokala nikad koje lice izlazi. Znači, oni su definitivno morali da imaju javljanje prilikom njihovog izlaska iz lokala da bi oni sa parking prostora izašli i da bi bukvalno došli na samo lice mjesta, odnosno da bi imali, tako reći, čistu metu, jer nisu imali ni drugih prolaznika, nisu imali ni vozila, jednostavno samo su njih dvojica u tom momentu šetale, odnosno prolazili trotoar. Krađa automobila i tablica, paljenje vozila, samo su neki od postupaka egzekutora na osnovu kojih istražitelji zaključuju da je zločin planiran duže vrijeme. Iz prostog razloga što u samoj organizaciji, odnosno u pripremi izvršenja krivičnog djela imate nabavku vozila, odnosno nabavku registarskih oznaka koje ne potiču sa tog vozila, a i sam način izvršenja, odnosno način prilaska žrtvama ukazuje da su lica koja su po meni profesionalci, jer žrtvama prilaze bez ikakve žurbe, znači lagano izlaze sa parkinga kao što bi vjerovatno i mnogi građani, znači, izašli na ulicu sa vozilom, da tako kažem, mirno prilaze izvršenju krivičnog dijela, jer ipak su dvije mete u pitanju i nije ih lako pogoditi, bez obzira što nije veliko ostojanje.
Tako da mislim da su lica, ako se može tako reći, profesionalno izvršili ovo krivično djelo. Ne samo da su zločin pažljivo pripremali, nego po načinu izvršenja naslućuje se da ovo nije prvi koji su počinili. Pa, vjerovatno. Na osnovu samog načina izvršenja, sad nemam konkretne dokaze, s obzirom da je krivično djelo nerasvijetljeno, ali u odnosu na sam način izvršenja djelo je da vrlo rutinski, vrlo profesionalno prilaze radnji izvršenju. Ime Strugara postojalo je u policijskim dosijeima, ali godinama unazad nije se pominjao kao počinilac bilo kojeg krivičnog djela, iako je važio za osobu koja je bila visoko kotirana u kriminalnom miljeu, ne samo u Crnoj Gori, već i u mnogim drugim zemljama. U prvim satima i danima istrage, ključno pitanje na koje su istražitelji tražili odgovor je kojim se sve poslovima Strugar bavio, kako bi pokušali da dođu do naručioca egzekucije i ubica. Strugar je živio u više evropskih gradova, mijenjući mjesto prebivališta. Holandija je bila zemlja u kojoj je najduže boravio. Vineto Strugar je bio poznat upravi policije kao lice koje je sklono vršenju krivičnih djela, održavao je određene poslovne kontakte. Uglavnom, ti su se kontakti odnosili na distribuciju opojnih droga. U evidenciji crnogorske policije, spisak onih koji su 2007. godine važili za bezbjednosno interesantne osobe, nije bio tako dug. Na spisku, za razliku od onog današnjeg, tada se nalazilo 20 osoba, a među njima bio je i Vineto Strugar. Prilikom preduzimanja mjera i radnji na rasvjetljavanju krivičnog djela ubistva Vineto Strugara i Radovića, službenici uprave policije su raspolagali određenim saznanjima vezano za sam motiv izvršenja ovog krivičnog djela, a ti motivi su uglavnom ticali poslovnih aktivnosti i to kriminalnih aktivnosti koje je sprovodio Strugar kako u zemlji, tako i inostranstvu i određenih animoziteta i netrpeljivosti, odnosno svađa koje je imao sa određenim bezbednosnim interesantnim licima, kako na teritoriji Crne Gore, tako i u inostranstvu. Vineto Strugar je bio poznat upravi policije kao lice koje je sklono vršenju krivičnih djela, održavao je određene poslovne kontakte, uglavnom ti su se kontakti odnosili na distribuciju opojnih droga i te kontakte održavao sa bezbednosno interesantnim licima kako sa teritorije Crne Gore, tako i zemalja iz regiona. Strugarevo ime pominjalo se u bezbjednosnim službama još od 90-ih godina. Krajem oktobra 92. godine bio je svjedok dvostrukog ubistva u Podgorici kada su likvidirani Semir Adžimuhović, 27 godina, i njegov vršnjak Samir Adžagić u lokalu Tamatoa, čiji je vlasnik bio Podgoričanin Rasim Adžiahmetović, istaknuti član suverenističkog bloka i poznati aktivista Liberalnog saveza. Nekoliko mjeseci kasnije, Strugar je bio i neposredni akter ubistva u pizzeriji Leone, kada je usmrćen Adžiahmetović. Ubijen je nakon svađe sa Strugarom i sa Milenkom Bojanićem, kojeg je policija označila kao direktnog izvršioca. Za Bojanićem je tada bila raspisana potjernica, ali je ostao nedostupan 11 godina. Ubijen je 2004. godine u španskom ljetovalištu Marbella. Dvije godine kasnije, Strugarevo ime ponovo se našlo u policijskim izvještajima. Tih 90-ih godina Strugar je dovođen u vezu i sa saradnicima tadašnje državne bezbjednosti. Imaju u to vrijeme više okršaja, ali nikad nije odgovarao. Policija ga je povezivala i sa napadom na policajca koji je ranjen 94. godine u Zeti ispred svoje porodične kuće. Nedugo zatim, Strugar, kako neki vjeruju, iz straha za svoju bezbjednost napustio je Crnu Goru i tada je navodno ušao u mrežu šverca droge. Uprava policije je raspolagala
saznanjima da je Vineto Strugar određen vremenski period boravio i u Holandiji, gdje je bio pripadnik jedne grupe lica sa teritorije bivše Jugoslavije, odnosno sa teritorije Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Srbije, koji su prema operativnim saznanjima u toj državi i u državama koje se graniče sa tim državama najčešće radili krivična djela u vezi sa distribucijom opojnih droga. Strugar je živio u više evropskih gradova, mijenjući mjesto prebivališta. Holandija je bila zemlja u kojoj je najduže boravio. Operativnim radom crnogorski policajci došli su do saznanja da je likvidacija naručena iz zemlje gdje je Strugar baš najviše bio, navodno zbog poslova sa narkoticima. On je bio u prijateljskim i poslovnim relacijama sa Aleksandrom Bulatovićem, koji je ubijen u Amsterdamu 2003. godine, i sa Srđanom Miranovićem, koji je likvidiran 2006. godine u Podgorici. Prema našim saznanjima, Miranović je bio u dobrim odnosima sa Vineto Strugarom i, koliko je meni poznato, holandska policija je sprovodila određene mjere i radnje u odnosu na Strugarova, u odnosu na Strugara, a kada je u pitanju rasvjetljavanja ovog krivičnog djela. Operativni podaci policije, kako kažu naši izbori, ukazuju na to da je Strugar bio umješan u mnogo veće poslove krijumčarenja droge od onih za koje se znalo, te da je bio visoko kotiran u kriminalnom svijetu. Označen je kao član organizovane kriminalne grupe Amerika, koja se bavi švercom kokaina iz Južne Amerike i povezivana je sa mnogim nerasvjetljenim ubistvima na Balkanu. Ovaj mafijaški klan, o čemu su pisali mediji, ima dugogodišnje veze sa obavještajnim službama više zemalja, prije svega sa srpskom BIOM. Određena saznanja su govorila da je pripadnik, ali ja nemam potvrdu toga da je on bio član toga klana. Ovo se više ticalo grupe koja je bila, ajde kažem, u dijelu organizovana na način da vrše određena krivična djela distribucije narkotika i određenih krivičnih djela iznuda i onaj ucjena. I mislim da se ticalo uglavnom lica sa teritorije Bosne i Hercegovine, odnosno iz Sarajeva. Njegovo ime na novinskim stupcima našlo se i u januaru 2002. godine, kada je zbog bizarnog razloga bušenja guma u jednom lokalu nasrnuo na poznatog fudbalera, aktuelnog predsjednika Fudbalskog saveza Crne Gore, Dejana Savićevića. U žižu je Strugar ponovo dospio kada je svjedočio na suđenju za ubistvo glavnog i odgovornog urednika lista Dan, Duška Jovanovića. Bio je svjedok na suđenju za ubistvo glavnog i odgovornog urednika Dan, Duška Jovanovića, gdje je jedini osuđeni za ovaj zločin bivši karatista Damir Mandić iz Podgorice. Strugar je tada kazao da je prijatelj sa Mandićem, a mediji su potencirali da je njegova izjava išla u korist jednog osuđenog za zločin. Na tom suđenju Strugar je svjedočio na okolnosti otmice Miodraga Nikolića, za koje djelo je Damir Mandić osuđen na 2 godine zatvora. Ne poznajem Miodraga i Mirka Nikolića, ali znam da je Damir imao neke poslove oko kafe sa Mirkom i tada je od mene tražio da mu pozajmim 30.000 maraka. Pozajmio sam mu pomenutu svotu novca. Damir je tada dao Nikoliću 200.000 maraka, istakao je Vineto Strugar. On je naglasio da mu je nekoliko mjeseci nakon toga Mandić rekao da Nikolić traži još 200.000 maraka. Rekao sam Damiru da mi je to čudno i pitao ga da li je taj čovjek normalan kada traži toliki novac. Novac kojim sam mu pozajmio, Mandić mi je vratio, naveo je Strugar. Nedugo zatim, ime Strugara ponovo se pojavljuje u medijima. Policija je Strugara sumnjičila da je, između ostalih, učestvovao u prebijanju sada pokojnog Dragana Bećirovića 2008. godine. Učestvao je u grupnoj tuči 2008. godine u Kolašinu kada je prebijen sada pokojni biznismen Dragan Bećirović. I ovaj slučaj istražitelji su ponovo provjeravali nakon Strugarevog ubistva, pokušavajući da utvrde da li možda on ima veze sa motivom njegove likvidacije. Raspolagali smo određenim saznanjima da je Strugar zajedno sa drugim licima imao sukob u Kolašinu. Naravno da je i ta verzija kao mogućeg motiva za izvršenje krivičnog djela provjeravana, i to
detaljno, nismo došli do nikakvih saznanja o povezanosti toga motiva sa izvršenjem krivičnog djela na štetu Strugara i Radovića. Detalji tog okršaja do danas nisu poznati javnosti. Kao svjedočanstvo ostali su novinski članci objavljeni kasnije nakon ubistva Bećirovića, a čija sadržina nikada nije potkrepljena dokazima. Jezdimir Bećirović je tužiteljki saopštio imena osoba koje su prije 7 godina u Kolašinu izazvale udes i brutalno pretukle pokojnog Dragana Bećirovića. Kako pobjeda sazna, Jezdimir, koji je brat od strica pokojnog Dragana, tužiteljki je do detalja ispričao kako su napadači tukli Dragana. Kazao je kako su izazvali udes, izvukli Dragana iz auta i tukli ga drškom pištolja, palicom od sjekire. Razbili su šoferšajbnu, izvukli ga iz auta i brutalno pretukli. Tukli su ga, prema riječima svjedoka, sada pokojni Vineto Strugar, Miroslav Rakočević i još 2 osobe. Rakočević ga je tukao pištoljem, a Strugar drškom od sjekire, ispričao je Jezdimir tužiteljki. Baš kao i u većini mafijaških likvidacija u Crnoj Gori, istražitelji nisu utvrdili ko je i po čijem nalogu ubio Strugara i njegovog prijatelja, ali jesu mogući motiv. Raspolagali smo određenim saznanjima da je imao određene sukobe na teritoriji Crne Gore sa određenim bezbednosno interesantnim licima i to je dovođeno u vezu sa mogućim motivima za izvršenje krivičnog djela. Izvršenim provjerama dio tih sukoba nismo mogli materializovati, odnosno nismo mogli doći do konkretnih činjenica koje bi ukazivale da su ti sukobi motiv za izvršenje ovog krivičnog djela. Ljudi kao Vineto Strugar su uvijek bili na ivici ili sa one strane zakona, ali i u nekim tajnim vezama sa određenim bezbjednostnim krugovima. Nije bila rijetkost da razne službe te ljude koriste i za obračune sa političkim protivnicima, naročito početkom 90. godina prošlog vijeka. Motiv po meni za izvršenje ovog krivičnog djela su njegovi kriminalni poslovi. Sad, da li su to poslovi koji se tiču određenih aktivnosti na teritoriji Crne Gore ili van Crne Gore, to u momentu ne mogu reći, ali definitivno je da je ovo krivično djelo brižljivo, da tako kažem, planirano. Za razliku od Strugara, njegov prijatelj Milutin Radović nije bio osoba koja je bila visoko kotirana u kriminalnim krugovima. Ono što smo sprovodeći mjere radnje na rasvjetljavanju ovog krivičnog djela zaključili jeste da su oni vrlo često bili zajedno, da su najčešće odsjedali u lokalu koji se nalazi u neposrednoj blizini lica mjesta, tako da iz tih kontakata zaključujem da su se oni družili i da su dosta vremena provodili zajedno. Pa raspolagali smo određenim saznanjima da je imao neke veze sa distribucijom narkotika, ali ništa nešto značajno što bi ga kotiralo u nekim kriminalnim krugovima. Zato se i danas vjeruje da je Radović te noći stradao samo zato što se zatekao u društvu Strugara. Pa imamo određenih saznanja, odnosno određenih indicija, ali ipak te indicije da prerastu u formalne dokaze ipak veliki put. Teška krivična djela počinjena prije nekoliko decenija ne smije ostati u fiokama istražitelja, prvenstveno zbog porodice žrtava. Što su istražitelji utvrdili tokom 9-godišnje istrage, nijesmo mogli dobiti odgovor od više državne tužiteljke Tanje Božović, koja je zadužena za ovaj predmet, jer nam je rekla da ovaj predmet njoj nije dodijeljen, odnosno da ona ne radi na njemu. S druge strane, službenici policije otkrivaju šta su sve preduzeli kako bi rasvijetlili dvostruko ubistvo. Radeći na rasvjetljanju ovog krivičnog djela, službenici uprave policije su prikupili obavještenja od velikog broja bezbednosno interesantnih lica koja su se na bilo koji način mogla dovesti u vezu sa izvršenjem ovog krivičnog djela ili sa eventualnim sukobima koje je Strugar imao sa njima. Određen dio tih bezbednosno interesantnih lica, a i građana, je poligrafisan na okolnosti izvršenja ovog krivičnog djela,
nažalost, i pored intenzivnog rada i preduzetih mjera i radnji na rasvjetljavanju ovog krivičnog dijela, za sada nismo došli do materializacije, odnosno do konkretnih dokaza da je određeno lice, odnosno određena lica da su učestvovala u izvršenju ovog krivičnog dijela. Podsjećaju da su pomoć tražili i od kolega iz Holandije, gdje je strugar godinama boravio. Naravno smo tražili podatke i da smo dobili određena saznanja od policije Kraljevine Holandije, ali to su podaci uglavnom koji su se odnosili na krivična dijela, odnosno na grupaciju lica koja su boravila na teritoriji Holandije i na toj teritoriji radila određena krivična dijela. To su uglavnom bili operativni podaci o njihovim međusobnim vezama, poslovima koji su se bavili, tako da nismo imali ništa konkretno što bi moglo da se veže za izvršenje krivičnog dijela na teritoriji Crne Gore, odnosno ovog konkretnog krivičnog dijela. Tvrde da još nijesu stavili tačku na istragu i da i skoro 9 godina nakon zločina ispituju sve što bi pomoglo u rasvjetljavanju ovog dvostrukog ubistva. Pa imamo određenih saznanja, odnosno određenih indicija, ali ipak te indicije da prerastu u ovaj formalne dokaze ipak veliki put. Naravno da radimo na rasvjetljavanju toga krivičnog dijela, da li će ishod biti pozitivan u ovom momentu vam ne mogu saopštiti. Istražitelji otkrivaju i da im prepreku u rasvjetljavanju zločina predstavlja činjenica da neke od bezbjednosno interesantnih osoba više nisu žive. Određena saznanja koja smo imali, nažalost, ne mogu se iz ove perspektive provjeriti, jer neka lica za koja smo raspolagali određenim saznanjima da eventualno mogu učestvovati u logistici za izvršenje ovog krivičnog dijela, nažalost, nisu među živima. Prema nekim operativnim saznanjima, ubistvo strugara je moguće povezano i sa kotorskim kriminalnim klanovima. Navodno, te godine došlo je do podjele tada jedinstvenog klana na Škaljarski i Kavački. Prema jednoj verziji, strugar nije prihvatio da bude dio te kriminalne priče, zbog čega su riješili da ga uklone sa puta. Na pitanje da li ubistvo strugara i njegovog prijatelja ima veze sa članovima kriminalne grupe iz Kotora, do danas nema konkretnog odgovora. U ovom momentu ne mogu da vam odgovorim na to vaše pitanje iz prostog razloga što krivično djelo i dalje nije rasvijetljeno i možda bih komentarisanje toga pitanja iznio nešto što će možda biti predmet i jeste predmet provjera uprave policije. Iako se periodično intenzivirala istraga ubistva strugara i Radovića, istražitelji nisu uspjeli da rasvijetle zločina. Samo 3,5 mjeseca kasnije pojavio se novi slučaj u kojem je žrtva kriminalnog obračuna bio baranin Armin Muša Osmanagić, koji je još jedan svjedok ubistva Duška Jovanovića. Istražitelji su tada tvrdili da provjeravaju povezanost ove dvije likvidacije, ali do danas te sumnje nisu potkrijepljene. Kao i ubistvo Jovanovića, tako i likvidacija strugara i njegovog prijatelja, uz desetine ostalih, crnogorskim istražiteljima je do danas enigma. Javnost, s druge strane, očekuje odgovore i ne vjeruje da su istrage intenzivne i profesionalne, kako to predstavljaju policija i tužilaštvo. Teška krivična djela počinjena prije nekoliko decenija ne smije ostati u fiokama istražitelja, prvenstveno zbog porodice žrtava. Jer kako vrijeme prolazi, jasno je da su manje šanse za rasvjetljavanje ovakvih slučajeva, pa je neophodno intenzivirati istrage, fokusirati se na operativni i obavještajni rad, međunarodnu pomoć ukoliko je neophodna i iznova pretražiti sve dokaze, ponovo saslušati svjedoke ukoliko ih ima da bi se došlo do nekih novih saznanja, eventualno nekih novih materijalnih dokaza i konačno zadovoljila pravdu. U većini slučajeva porodice žrtava izgubile su svaku nadu da će istražitelji doći do imena onih koji su povukli obarač i ubili njihove najmilije ili do naručioca zločina. Istu sumnju dijele i oni koji godinama izvještavaju o zločinima. Međutim, nisam sigurna da će se saznati istina, jer mnogi su svjedoci pod zemljom, neki od onih koji bi mogli da rasvijetle makar dio dešavanja iz prošlosti,
ne žele da kaljaju vlastito ime. Ali naravno, očekujem od institucija, policije i tužilaštva da se posvete svim slučajima iz prošlosti i iskoriste sve mehanizme da dođu do ubica. Rezultati istraga i procenat rasvjetljenih mafijaških likvidacija nedvosmisleno ukazuju da mehanizmi koje koriste crnogorski istražitelji nijesu od pomoći i da je vrijeme da nešto promijene. Samo nekoliko mjeseci nakon ubistva Strugara i Radovića dogodila se nova likvidacija koja je nedvosmisleno ukazala na nesposobnost crnogorskog sektora bezbjednosti. Usred dana, na očigled brojnih svjedoka, ubijen je čovjek koji je bio pod rizikom ubistva i zbog toga i nadzorom službi bezbjednosti. Ubistvo Strugara i Radovića kratko je bilo u žiži javnosti. Tri mjeseca kasnije ubijen je Baranin Armin Muša Osmanagić, koji je prema operativnim podacima policije važio za vođu u to vrijeme najjačeg kriminalnog klana u zemlji. Ubistvo Osmanagića tema je naše naredne emisije. Do gledanja.